A oko Sokolovo je na ulicama Podgorice, to je sistem za kontrolu saobraćaja koji bi trebalo dakle da radi na suzbijanju nepropisnog parkiranja. Suzana, da čujemo u kojem dijelu ste grada ovoga jutra. Tako je, Majda, mi se nalazimo zapravo u centru grada, a ako vidite ovo vozilo na ulicama Podgorice, to vam je oko Sokolovo. U pitanju je scan car sistem, a ova vijest se vjerovatno neće dopasti onima koji se nepropisno parkiraju. Otkrićemo u nastavku i zbog čega. Sa nama je Nusret Canović, direktor parking servisa. Dobro jutro. Dobro jutro vam i vašim gledalcima. Prethodne nedjelje nabavili ste ovo vozilo, sada slijede testiranja, je li tako? Tako, u toku je testna faza koja će trajati mjesec do dva, gdje ćemo ulošati fina podešavanja i test sistema, nakon toga idemo sa redovnim radom. Šta ste zabilježili tokom ovih dana? Pa ono što inače mi možemo da uočimo na našim parkinzima, ovaj sistem koji treba da nam omogući da pospješimo kontrolu naplate i prethodno služi tome također i da je ubrza. Žao mi je što nismo spojili da napravimo električno vozilo, jer je ideja bila da napravimo električno vozilo, međutim zbog poremećaja na tržištu novih vozila nismo uspjeli, nadam se da ćemo u nekom narednom periodu uspjeti da napravimo električno vozilo i zaokružimo jednu, da kažem, zelenu priču, s obzirom da već imamo punionice na našim objektima i ugrađujemo solarne panele, zaista jedna dobra priča i sa ovim sistemom kontrole naplate i sa električnim vozilom koje manje zagađuje životnu sredinu. Tako je, da bude potpuna priča. U svakom slučaju, kako ovaj sistem funkcioniše, da nam malo opišete detalje? Pa sistem je, da kažem, vrlo jednostavan. Sistem omogućava automatsku kontrolu naplate na našim uličnim parkinzima i da ne bude nesnoća. Ovaj sistem koji služi isključivo za potrebe parking servisa. Ima mogućnosti i za kontrolu nepropisnog parkiranja i parkiranja na zelenim površinama, a u ovoj fazi će biti isključivo korišten za potrebe parking servisa. I šta ćete sve kontrolisati? Koje dijelove grada? Pa sve dijelove grada. Ovo je sistem koji omogućava da u sad vremena cijeli grad možete da kontrolišete. S obzirom da mi već imamo 4.500 parking mjesta na uličnim parkinzima, jako nam je teško da sve to obuhvatimo, ovo će nam omogućiti da to obuhvatimo vrlo brzo, vrlo jednostavno i da taj broj kontrola povećamo značajno. I koje su to ključna, možda da kažemo, mjesta gdje je najviše nepropisno parkiranih vozila i nešto što možda najviše morate da... Samo da razdvojimo nepropisno parkiranje i ono što je parking servis. Parking servis vrši kontrolu naplate na propisnim parking mjestima. Da, na uličnim parkinzima, dok kontrolu nepropisnog parkiranja vrši komunalna inspekcija, odnosno komunalna policija kada su zelene površine. Znači, vozilo se u ovoj fazi koristi isključivo za ono što je posao parking servisa. Dobro. Da li ćete pisati i kazne? Ne, parking servis nema tu mogućnost da ispisuje kazne. Kazne ispisuju komunalna policija i inspekcija. Parking servis ima mogućnost izdavanja isključivo parking karata u slučaju neplaćanja parkinga. U redu. I za kraj da čisto prokomentarišemo, ima li nekih naznaka kada je u pitanju parking u glavnom gradu, nešto novo, neke novosti da najavimo? U toku je tender za nabavku dva nova sistema smart parkinga u dijelu grada preko Morače. Nadam se da ćemo do kraja godine uspjeti da realizujemo taj tender i taj način dobijemo dva nova smart parkinga, već dva imamo također u tom dijelu grada i to je, ajde kažem, u tehničkom i tehnološkom dijelu neki vrhunac koji smo mi postigli u prethodnom periodu. Kada su u pitanju posebno parkilište, ovo je također značajno unapređenje uz info table koje već imamo na nekih 27-8 lokacija u užem gradskom jezgru. Hvala vam na razgovoru. Hvala vam.